Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Jedno lice je poginulo, dok je jedno lakše povređeno u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila danas na autoputu E75 preko puta benzinske stanice Petrol kod Stare Pazove. Kako nezvanično saznajemo, do nesreće je došlo kada je automobil marke Audi stranih registarskih oznaka iz još uvek neutvrđenih razloga, kretajući se iz pravca Novog Sada, prešao u suprotnu traku i udario u vozilo BMW beogradskih tablica, čiji je vozač od siline udara na licu mesta preminuo. Vlada Srbije biće formirana u zakonskom roku, kao što je mandatar Aleksandar Vučić i najavio. Izjavio je danas ministar unutrašnjih poslova u tehničkoj vladi Nebojša Stefanović. Komentarišući nedavni incident ispred Skupštine grada Beograda, Stefanović je dodao da se nasilje uvodi kao novi metod borbe protiv vlasti, primetivši da pojedinci pokušavaju da relativizuju i opravdaju nasilje. Stefanović podsjeća da je bilo mnogo skupova u poslednje dve godine i da policija, kada su se organizatori ponašali odgovorno, gotovo nije ni imala posla. Ovogodišnja žetva pšenice je završena, a pitanje cene hlebnog žita još uvek je aktualno. Cena koja se formirala na početku žetve bila je između 15 i 16 dinara, međutim, nakon završenog najvažnijeg posla pala je na oko 14 dinara. Prema kalkulaciji Zadružnog saveza Vojvodine, proizvodna cena iznosi 20 dinara. Da cena nije zadovoljavajuća, saglasni su i predstavnici Ministarstva poljoprivrede koji savjetuju poljoprivrednicima da ne prodaju pšenicu, već da sačekaju jer će cena sigurno rasti. Hram prepodobnog Sisoja Velikog u Novoj Pazovi proslavio je hramovnu slavu. Večernjem bogosluženju, koje je služio protojerej Stavrofor Mile Jokić, arhijerejski namestnik staropazovački, prisustvovao je veliki broj vernika i dece koja su se na praznik ovog velikog sveca zaštitnika dece i pričestila. Pročitana i molitva za zdravlje, a ulozi roditelja i molitve u vaspitanju dece govorio je otac Miroslav iz Melenaca. Slavi je kumovalo 17 porodica koje su zajedno sa donatorima obezbedile deci sladoled i druge slatkiše. Društvo za afirmaciju invalida Feniks organizovalo je sinoć tradicionalno druženje na poselu Feniks i prijatelji. Gosti na poselu, koje je kao i svaki put održano u klubu za dnevni boravak u Staropazovačkom parku, su bili pčelari Andrija Menđan i Živko Gornjanović iz Stare Pazove, koji su predstavili med kao hranu i pričali o korisnostima upotrebe meda i o pčelama kao krilatim farmaceutima. Ni muzički deo večeri nije izostao, a posetioci su imali prilike da uživaju uz muzičare Jana Čemerskog, Slavka Stevanovića i Zorana Miloševića. Slovačko pozorište VHV i Stare Pazove sa predstavom Ad Infinitum nastupit će sutra u Trebinju na Festivalu festivala, kao drugoplasirana predstava sa Republičkog festivala u Kuli. Pored prvoplasirane vođa pozorišta iz Vranja, predstavljaće ovogodišnje pozorišno stvaralaštvo Srbije. Trebinje okuplja amaterska pozorišta iz regiona, a ovogodišnji festival traje od sutra do 27. jula. Pored pozorišnih stvaralaca iz Srbije u 7 festivalskih večeri predstavit će se i najbolja dramska ostvarenja iz Crne Gore, Hrvatske, Makedonije i Bosne i Hercegovine. Festival otvara upravo staropazovačka koreodrama Ad Infinitum autora Miroslava Baka i Miroslava Kožika. Staropazovčanin Dušan Lajović, trenutno 83. na ATP listi, pobedio je danas u drugom kolu ATP turnira u Kitzbühelu Nemca Mišu Zverevog, 146. igrača sveta sa 2-0, po setovima 6-4 i 6-4. Protivnik Lajoviću u četvrtfinalu će biti bolji iz meča Karen Kačanov, Filip Kohlschreiber. Turnir u Kitzbühelu igra se za nagradni fond od 463.520 evra. Po završetku prošle sezone u fudbalskom klubu Dunav i Stari Banovaca izabrano je novo rukovodstvo na čelu sa Dušanom Lukićem, a umjesto Branislava Bajića za novog trenera je došao Goran Dragoljić, doskorašnji šef stručnog štaba Omladinca. Pre 10 dana Dunav je počeo pripreme za novo prvenstvo u Srpskoj ligi područje Vojvodine, a trenira ukupno 27 igrača. Dunav je odigrao već jednu prijateljsku utakmicu i pobedio je Radnički u Novoj Pazovi, a posle današnjeg duela sa Lskom u Laćarku do početka prvenstva igraće se još 6 utakmica kako bi ekipa što spremnije ušla u novu sezonu. Vreme će sutra biti pretežno sunčano i toplo. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, uveče u skretanju na jugoistočni. Minimalna temperatura 16, najviša dnevna 30 stepeni Celzijusa.
Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.